16. marta dostojanstveno ćemo obilježiti 23 godine od završetka egzodusa sarajevskih Srba koji su najvećim dijelom platili cijenu potvrde Republike Srpske u Dejtonu, rekao je Vuković i naglasio da je potrebno objasniti javnosti u Bosni i Hercegovini i regionu kakav je pogrom doživio srpski narod u Sarajevu. Mi mislimo da ovaj događaj po svom karakteru i važnosti u stvaranju Republike Srpske zaslužuje da bude u redu obilježavanja događaja od najveće važnosti za Republiku Srpsku. Često spominjemo da je u prošlom vijeku stradanje Srba obilježeno sa dosta velikih događaja, možda posle nesretne oluje u Hrvatskoj, ovo događaj koji je proizveo najveću migraciju srpskog stanovništva u prošlom vijeku. Mi smo i do sada obilježavali ovaj događaj na lokalnom nivou, kako opštine u sastavu grada, tako i grad Istočno Sarajevo, tako i opštine širom Podrinja, u kojim se nalazi dosta sarajevskih Srba, koji su odselili te 96. godine, ali evo, ove 2019. godine će se ovaj događaj prvi put obilježiti od strane Vlade Republike Srpske, Ministarstva rada i boračko invalidske zaštite, odnosno Odbora za njegovanje tradicije oslobodilačkih ratova. Događaj će biti obilježen svečanom akademijom i posjetom vojničkom groblju Mali Zejtinlik na Sokocu, gdje su prenesene kosti srpskih vojnika iz naselja koja su Dejtonskim mirovnim sporazumom pripala Federaciji BiH. Mislim da je ovo primjer dobre saradnje. Ja se zahvaljujem gradonačelniku i svim načelnicima opštine koje se odazvali pozivu. Mislim da smo zaista napravili jednu dobru stvar. Na ovaj način ćemo još jednom animirati javnost, ukazati na žrtvu koju su sarajevski Srbi podnijeli i, da kažem, dali jedan značajan doprinos i ugradili sve što su imali u temelju Republike Srpske. Ne želeći da žive pod tuđom vlašću, oko 120.000 sarajevskih Srba nakon potpisivanja Dejtonskog mirovnog sporazuma napustilo je svoje odbranjene domove i imanja. Tokom egzodusa, koji je počeo u decembru 1995. godine, a završen početkom marta 1996. godine, na vojničko groblje Mali Zejtinlik na Sokocu preneseni su posmrtni ostaci 500 sarajevskih Srba.